Bismillahirrahmanirrahim. Sa imenom Allaha Subhana, milostivo, samilosno. Juče sam imao raspravu jednom braćom. Između ostaloga, vi znate, imate kada se klanja, kada se vraćate sa prvog rekata na drugi, i kad se vraćate sa treće, odnosno sa, kad završite sa prvim seždama, znači na prvom ste rekatu, završite sa drugom seždom, evo ovo je druga sežda, vraćate se nazad. Imate sad govora kako treba insan da ustaje. Jel' tako da imate govora po tome? Imate da kaže, kada se vraća sa sežde, da ustaje ovako, odmah. Jel' tako ili nije tako? I imate drugi govor, znači kada se vraća sa druge sežde, da malo zastane. Zatim da se ustaje, sad opet razilaže, je li će se osloniti na ruke, ili opet ustaje kao što je ovaj, ili se osloni na noge, ili bilo kako. Mene zanima sad ova stanka ovdje. Ova stanka znači kada se vraća sa prvog rekata, sa druge sežde, da. Ova stanka me zanima. Ako ja stanem sad ovdje malkuce, pa zatim idem dalje, imam tu utemeljenja ili nema? Ili, ako ja, sa vraćajući se sa druge ove sežde, odmah ovako ustanem, ima li tu utemeljenja ili nema? Nije bitno kako to neko od vas praktikuje. Ali, ako mene neko optuži, ako ja se vratim sa druge sežde u prvom rekatu, na ovaj način, da se oslonim sa rukama ili da se ne oslonim, a optuži me da je to pogrešno, moram imati dokaz za to. Je li tako ili nije tako? Dobro. Pogledajte sada ovo. Ja sam donio Buharin Sahih na bosanskom jeziku. Prevedeno znači na naš jezik. 554. strana kaže, sjedanje. Ovdje piše pri koncu neparnog rekata namaza i dizan. Ovdje se govori o vitr namazu. Ovo je samo prevedeno. Govori se o vitr namazu. Kaže da je Allah, ovaj hadis dolazi od Malik ibn al-Huwayritha. A ja ću vam reći posle koji je taj Malik ibn al-Huwayritha. Kaže da je vidio poslanika sallallahu alejhi ve sellem gdje klanja. I kada je bio na neparnom rekatu svoga namaza, nije se dizao odmah na noge, nego bi malo poravnio na sjedinju. Poravnio na sjedinju, odnosno da se kaže ovdje, nije nije kaže odmah ustao, hata je stavije qa'idan, kaže nije se odmah podizao, kada se vraćao znači sa? Da se vraćao sa druge sežde u prvom rekatu, nije odmah uradio ovako, nego je šta? Nego je kaže malo odsio qa'idan i onda bi onda ustao na drugi rekatu. I tako bi radio kada bi se vraćao sa na trećem rekatu, sa druge sežde na četvrti. Dobro. Odmah na sljedećoj strani. Imam Buharija je napisao jedno naslov je dao pravi. Kejfe ja'tamidu ala lavde idha qama mine rekati. Kaže kako će se čovjek oslonuti kada bude ustao sa jednog rekata, odnosno kada bude ustajao, kako da se osloni. I opet dolazi sa istim ovim rivajetom, odnosno sličnim, samo što je proširen, opet od Malika ibn al-Huwayritha. Kaže, došao nam je, kaže Malik ibn al-Huwayrith, ovo dobro sada povežite. Znači, ovo je bilo nakon smrti poslanika, sallallahu alaihi wa sallam. Klanjao nam, kaže, ovo je našoj džami, rekao, klanjat ću vam, ali ne namjeravam da ovim pravim namaz, nego vam želim pokazati kako sam vidio vjerovjesnika, sallallahu alaihi wa sallam, da klanjam. Pitao sam Ebu Kilaba, kaže Ejub, kakav je bio namaz vjerovjesnika sallallahu alejhi ve sellem? Kao što je namaz ovog našega šeha imama, mislio je na Amra ibn Selemu, znači koji je klanjao vama. Odgovorio Ebu Kilaba, ovaj je šeha imam, znači potpuno izgovaraše tekbira, znači koji su tu tekbir, prelazeći iz jednog dijela namaza na drugo. A kad bi dizao svoju glavu sa sežde, sjeo bi malo i oslonio se na zemlju, a potom bi ustao na noge, rekao je Ejub. Ovo je znači shodno onome što je pojašnjeno. Znači on bi radio kako? Kad bi se vraćao sa sežde drugi u prvom rekatu i trećem. Sjeo bi, kaže malo,
Zatim bi se oslonio na zemlju. I onda bi šta? Ustao. Nema veze, razilaženje kod islamskih učenjaka, hoće se osloniti na zemlju, ili će se osloniti ovako na koljena, ili onaj, nakon se, ili neće nikako oslonjati, ne bi. Ovo je znači ono što bilježi imam Buhari u svome sahiju. Ovdje imate komentar sad jedan. Ovo je znači Buhari u sahiju na bosanskom jeziku i komentar na koji sam ja vas upozoravao, ako se sjećate. Da li se sjeća neko od vas? Kad smo govorili o komentaru na Buhari u sahiju. Ovaj komentar je otprilike, ja bih rekao, malo onaj... Cenzura je napravljena njemu. Jer je Saudijski komitet otkupio komentar Hasana Škapura. Hasan Škapur, kad je prevodio Buhari i Sahih, on je znači stavljao svoje opaske ili određene komentare na neke hadite. Saudijski komitet je nakon smrti Hasana Škapura skoro je otkupio, znači prije par godina, otkupio je znači autorska prava na Buhari i Sahih koje je do četvrtog toma, čini mi se, koje je znači prevo Hasan Škapur. Ostalo je prevo Saudijski komitet, onda su ljudi koji su prevodili za njih. Otkupio od porodice njihove, ali vrše je određena cenzura na sami opaske. Ali ja sam opet rekao, znači, nije to urađeno decidno. Nakon navođenja ovog haditha, sjedljenje pri koncu neplanog rekata, namaza i dizanje, odnosno na vitra masu, imate dvojku gore, znači, zatim kaže se dole. Kaže, u ovom hadithu Šafije nalaze dokaze mendub, kratko zadržanje neplanih rekata, prvog, trećeg namaza. Znači, ovo smo sad pojasnili. To je zaista tako u šafijskom metodu. Kaže, Tahavi, Tahavi Abu Džafer, Tahavi znači hanefijski šta? Muhadith i pravnik koji je bio šafijskog medheba, zatim je prešao na hanefijski. Uvažava vjerodostojnost navoda Buharije, ali on navodi drugi hadith koji se prenosi od Ebu Hurere, u kojem se kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije zažao kad bi se dizao na drugi, četvrti rekat, te usklađuje ove hadite tako što smatra da je to alihi selam činio zbog neke slabosti ili nekog drugog, ili nekog trenutnog razloga. Da je to sjedenje obavezno, a nije to obavezno, niko nije rekao, onaj, alejhi selam bi naredio i brojni ashabi bi prenijeli, znači, drugima. Dobro. Tirmidhi u svome sunenu bilježe da je Ebu Hurere radijallahu anhu rekao, Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme dizao se sa sežde na noge prednjim dijelama svojih stopala. Znači, kaže on, Tirmidhi u svome sunenu bilježi od Ebu Hurere i ovo je najvjerodostojnije što se ima na ovu tematiku sa ove druge strane. Da bi kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme kad bi se vraćao sa druge sežde, znači, šta? Dizao bi se na drugi rekat, kako? Na prstima, znači, svojih stopala. Prednjim dijelovima, znači, nogu, odnosno prstima. Ovako. Odmah, automatski. Bez, znači, da se zastaje išta, ili da se oslanja u zemlju, i tako da nego odmah gore. Ovo je najvjerodostojnije što postoji po ovome pitanju. I suprostavlja se tekstu koji navodi imam Buhari. Pogledajte sad ovo. Evo, tu je, znači, sunenu Tirmidije taj. Naravno, vi sad ovdje nemate ni koji je to, ni koji je broj haditha i sad vama to teško se vratiti. Vama sad, ne možete vi to sad. Pogotovo početi, makar ima na bosanskom prevedan, jer je Tirmidije sunen prevedan na bosanski jezik. Naravno, i nađe se to. I imamo Tirmidije, zaista bolje bilježi taj hadith. Od Ebu Hurere radijallahu anhu, kane ne bio sallallahu sallam, jen hedu, fi salati ala suduri qadamihi, kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem, bi se podizao, kaže sa, znači, u namazu sa ovoga druge sežde, kaže suduru qadamihi, jeste, znači, sadr jeste prednji dio, znači, stopala, odnosno na prstima. Ovako kako sam ja sad malo prije vama pojasnio. Ovaj autor, kada je, znači, ovu opasku stavljao, je samo uzeo jedan dio. Samo jedan dio. I ti kao sad bosanski čitalac dođeš, to vidi, bilježi Tirmidi, ti si gotov, matira. Pa se šta dalje kaže, imamo Tirmidi. Kaže hadith Ebu Hurere, alaihi al-amelu inda ahli al-ilmi. Pom kad hadithu kaže postupaju islamski učenjaci. Odeli. Jahtaruna en jenhada ar-ređulu fi salati ala sudure qadamejhi. Smatraju, kaže, odabranim da insan kada klanja, odabrani stav. Da kada klanja, znači, kad se vraća sa druge sežde, da, znači, se osloni na prste, što bi rekli mi, i zatim da se podigne na rekat. Dobro.
Wa Khalid ibn Ilyas, pa se sad gore sened. Među ostalog kaže hadathana Abu Muavija, kaže hadathana Khalid ibn Ilyas. Kaže imam Tirmizi, između ostalog kaže hadathana Yahya ibn Musa. Pričao mi kaže Yahya ibn Musa, kaže hadathana Abu Muavija, onaj Muhammed ibn onaj Ad-Darir. Kaže hadathana Khalid ibn Ilyas. Kaže dole između ostalog kaže zatim on, Wa Khalid ibn Ilyas, huwa da'if min ahli al-hadith. Ovaj Khalid ibn Ilyas koji se nalazi u lancu prenosilaca, kaže slab prenosilac kod učenjaka haditha. A ovaj kada je navodio Tirmidhi na navod ovdje, nije stavio govor imama Tirmidhije po pitanju prenosilaca koji zove Khalid ibn Ilyas. I ovdje znači neko nekoga pokušao da čitaoca, znači tebe ili mene, da ne, na neki način prikrije stanje ovoga samoga haditha. Je li u redu? وصالح مولى توأمه كاجا هو صالح نبي صالح po pitanju ovoga drugog prenosioca koji znači Khalid ibn Ilyas uzeo od njega zove se Salih ibn Abi Salih jeste braćo prenosioca o kojem postoji puno govora je li povjerio nije povjerio koga uzimo koga ne uzimo to nas ne zanima a nas zanima znači između ostalog Khalid ibn Ilyas nisam vas htio mučiti da vam donesem sada knjige Jarh at-Ta'dila mi ćemo donesti kasnije donio sam samo jedno Tehdib od Hafid ibn Hajar al-Asqalanija. U ovome dijelu znači se nalaze sve biografije prenosilaca iz Kutubu Sita. Svi koji su kod Buharije, kod Muslima, Tirmidije, Ebu Dauda, Nesai ibn Mađe. U ovome dijelu svako ime, prezime, koje, šta je i ocenja za njega kakav je od nas znači. Mi tražimo sad Khalid ibn Ilyas. Je li tako ili nije tako? Evo, imate sad, evo ga, Khalid ibn Ilyas. Njegova broj biografije jeste 1769. Kaže za njega Hafid ibn Hajar metruk, odnosno njegovi hadise ne prihvate, baca se u vodu. Dobro, pa se sad dalje, šta kaže drugi za njega? Qali ibn Hanbel, kaže imam Ahmed ibn Hanbel, metruk ul hadid, njegovi hadise šta napušten i odbačen. Qali ibn Ma'in, Jahil Ma'in, lejse bi šej, ništa kaže ne vrijedi. Kaže, kale Abu Hatim al-Razi, kaže, da'if ul-hadithi, munker ul-hadith, njegovi hadith su slabi, munker ul-hadith, znači unutra ima svašta. Kale Abu Zura, da'if lejse bi qavi, kaže, slab, nema jačine u sebi. Kale Bukhari, munker ul-hadith, kaže, imam Bukharija, znači da je munker ul-hadith. Kad imam Bukhari nekoga ocjeni da je munker ul-hadith, to brać ovako dižu kod njega, bježi od njega, što moraš dalje. Kad imam Bukhari za neko kaže, munker ul-hadith, to bježi od njega. Zašto? Zato, braćo moja draga, što imam Buhari, ovo dobro uzmite. Imam Buhari je, braćo, kada je u svome dijelu Tarihul Kebiru, koji ima 8 tomova, samo za nekoliko ljudi je rekao da su lažovi. U biografijama. 8 tomova, svi su biografije unutra i hadijeti onaj, ti ljudi. Samo za nekoliko ljudi je rekao, ne znam da li, ima, da li može stati na prste jedne ruke kad sam ja pretraživao sve to. Ne znam da li može stati. Da je lažu. A za onoga za kojeg bi se smatralo da je da se od njegovih haditha bježi, rekao bi fihi nazar, odnosno njegovo je stanje diskutabilno. A kada kaže munkarul hadith, to bježi u suprotnom smjeru od njega. Bježi u suprotnom smjeru od njega. Kaže, ovdje on za njega kaže šta je munkarul hadith. Lejse bi šej, ništa kaže mi. Kale Nesai, rekao je, kaže na sran, metruk ul hadith, isto također, ništa, onaj njegovih hadith su napušteni, odbacuju se. Ibn Adi kaže, hadith u kulleha bara'ibu. Kaže, svi njegovih hadith, kaže Ibn Adi, Hafid Ibn Adi, ja ću vam donijeti njegovu djelu, Al-Kamil. Kaže on, u njegovim hadithima sve su, kaže, čudnovatne priče, sve čudno, gara'ibu, garib, znači nešto što je zvano, nevjerovatno, odstupa svih onih koji nešto prenose na toj tematici. Kako su hanefijski stručnjaci ocijenili? Pa ovaj ćeš hadis, ovaj ćeš naći hadis u njegovom njemu. Za to neće oni, gledaj nešto. Morate, braćo, imati ovo na umu. Vjerujte mi. Vi, znači, kada čitate dijelo, recimo, u hanefijskom fiqhu, ili šafijskom fiqhu, ili haberijskom fiqhu, ili malikijskom fiqhu. I kada, znači, dolazite tamo na istanačnom dokazivanja svih tih pravnika, oni dokazuju u nekom pogledu sa hadithima koje posjeduju. Ako nema vjerodostojnih haditha, oni posegnu za kakvim, za slabim hadithima.
islamski učenjaci pokušavaju ih opravdati, kažu nisu imali znanja o tome jer neki hadis vjerodostan ili nije. Ali neki su sigurno imali znanja. Ali stanje tog hadisa prikriju. Zašto? Jer oni vama teško da navode sve lance prenosilaca, kada pišu u njim dijelima, znači u fikskim dijelima, u svim medrebima, da ti navede još onaj lanac prenosilaca nekog hadita u nekom poglavi svjeha. Jo, on samo te kaže i bilježe Ebu Davud u svome sunenu, da Allah od Ebu Hurere, da Allah poslanik sa osanem kad radio to i to, uradio to tako i tako. Bilježe imam nek nam taj i taj, da je, ali ne objasni ti, ne pojasni stepen toga hadita. Doći, ima Malik u Muvatti, ona ima Malik, kako se navodi od njega u stvarnom njegovom djelu, Ravvene, navodi se lanci prenosilaca. Koji mama Šafije također u njegovom djelu, El Umu, Fiqhu, navodi, imam Šafija, za svaki hadit navede svoj lanac prenosilaca koji seže do poslanika sa osvalima. Tako da si odmah možda vratiš, ako si slučan u hadisu možda znaš odmah kakav je hadit. Doći ostali, onaj, ređe se to događa, ređe se to događa. U Hanefijskom medrebu to je prisutno u djelima, onaj Kitab al-Athar koji je od Muhammed ibn Hasan al-Shaybani i isto također koji je napisao i onaj Qadi, poznat Ebu Jusuf, isto također oni su jedini, ali njihova djela nisu kompletirana u potpunosti poput ostalih djela koje govori u fiqhu. Tako da ne može se, onaj, kad čitaš znači, fikska djela, ne možeš ti raščlaniti ukoliko ne poznaješ ovu tematiku. Jer možeš se začati da se, i ovaj hadis je plasiran u knjigama. Po pitanju kako se ustaje, ovaj ti se hadis servira. Bilježi ga, kaže, Tirmidhi od Ebu Hurajre, Allah poslanik, i gotovo. I ti se začas zakačiš to. Dobro. Je li ovo malo sad jasnije? Znači, začas se može insan zavesti ili povesti za reči nepoznavajući, znači, namjere samih pisati. S tim da nema govora, ovo ne prestaje nikakvu meselu razilaženja, da se razumije. Nema potrebe da se o tome raspravlja. Ako može da ustane ovako, ako može onako i tako dalje. Onaj, sad se vraća na Malik ibn al-Huwayritha. Ovaj hadis koji sam prije govorio, Malik ibn al-Huwayrith, da govori kako je Allah poslanik sa osvijem to činio. Vi znate za hadith Allahov poslanika sa osvijem gdje kaže sallu kama ra'aytum uni usalli, kaže klanjajte kako ste vidili mene da klanjam. Koji ashab taj hadith prenosi? Ko to prenosi? Taj hadith od Buharije. Klanjajte kao što ste vidili mene da klanjam. Nije. Malik ibn al-Huwayrith. On ga prenosi. Sad zamislite, kaže Malik ibn al-Huwayrith, mi smo kada došli Allahome poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, naš nekoliko momaka, došli iz daleka. I ostali smo, kaže, kod njega 20 noći. 20, kaže, noći smo ostali kod njega. Zatim je, kaže, primijetio kod nas, na osnovu njihovog govora, našu žudnju za našim porodicama. 20 noći provali. Pa je, kaže, nam rekao, vratite se, kaže, vašim porodicama, podučite ih i naredite im vasallu kema ra'aytum uni usalli. I kaže, klanjajte kao što ste vidli mene da klanjam. Znači, vratite se kućama svojim nazad, proveli ste određeno vrijeme kod mene, podučite svoje porodice i naređujte im i klanjajte kao što ste vidli mene da klanjam. I kad budete htjeli da kaže, klanjajte neka neku edani i neka najstariji među vama obavi namaz. O ovaj njima govori. Ovaj Malik al-Huwayrith ovaj prenosi ovaj hadith. I zatim, nakon smrti poslanika sallallahu alejhi ve sellem, opet ovo ljudima govori kako je on vidio poslanika sallallahu alejhi ve sellem da klanja. Ovi koji kažu, kaže, to je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže, ponekad radio kad je bio ostario. Ali kaže, ostario pa se nije mogao dizati, pa je bio na taj način, se kaže, malo odmorio, pa bi, kaže, ustao. Jedna verzija. To Tahavi pojašnjava kad govori o tome. Druga kaže, bio je bolestan, pa nije mogao, znači, onaj ko bolestan čovjek, pa je, eto, oslanjao se na zemlju ili šta ja znam, malo odmori, pa se onda podini gore. Jer zamislivo, braćo, da Allah poslanik sa osaleme star ili bolestan, dođu mu ljudi da uzme od njega vjeru. I on ima kaže, eto, vidi ste me sad kako klanjam, vidi ste kako određene propise radim, vrata sa svojim porodicama, podučite ih i klanjajte me kao što ste vidi mene da klanjam. Mogu bi reći, ali nemojte ba podizati se jer ja sam bolestan. Nemojte ovako se oslanjati jer ja sam slab. Mogu je da kaže, ali tako? Naprotiv, nego rekao šta?
klanjajte kao što ste vidjeli mene da klanjam. Drugi islamski učenjaci kažu, čak i da je bio bolestan, njegovo obavljanje namaza na određen način njegove bolesti, biva tešri, odnosno zakonodavstvom biva. Tamo da je bolestan. Da je star, da je slab, a određeni postupak obavi, musliman ima dokaz da je tako dozvoljeno njemu da tu određenu stvar radi. U protivnom, poslanik sa osvijem je upozorio narod, rekao bi ljudi, ovo vi nemojte da radite, ja sam bolestan, nego radite tako kako sam radio prije 10 dana. I mi pojasnio kako da se radi. Međutim, čak i da je bolestan i da je slab, pa opet im kaže, klanjajte kao što mi da klanjam, makar bi ja bio bolestan, makar bio star, makar bio slab, znači ovo se smatra šta? Tešrej zakonodavstvo.